Ovo je prilika da se istakne poseban značaj koji je opština Bar donošenjem odluke za raspodjelu sredstava nevladinom sektoru realizovala ovaj projektni ciklus i Udruženje paraplegičara Bar kao organizacija od posebnog značaja dobila je određena sredstva shodno svom programu i finansijskom planu za 2023. godinu. Dakle, još jednom moram da istaknem da je veoma značajno ovaj vid finansijske podrške za naše udruženje i ova finansijska podrška je dobila kontinuitet od 2018. godine. Očekujemo da će ova praksa koju je lokalna samouprava na čelu sa predsjednikom gospodinom Dušanom Rejčevićem uvela svake godine raspodjela sredstava nastaviti se i dalje, da to neće biti upitno u narednom periodu, jer su to sredstva koja nama isključivo služe za takozvani hladni pogon. Udruženje paraplegičara Bara je partner u niz projekata Caritasu Crne Gore i Caritasu Barske nadbiskupije. To radi se o projektima IPA prekogranične saradnje, gdje mi promovišemo naš grad koji, mogu lično da kažem, najviše volim i također promovišemo i Crnu Goru.